Tamara Kajari je prije svega majka, supruga, zaposlenica odnedavno u svojoj tvrtci, međutim i žena koja je profesionalno organiziranje, odnosno organizacija, izuzetno zadovoljstvo i odnedavno način pomaganja drugima. Ideja o nastanku tvrtke, odnosno pretvaranja mog hobija dugogodišnjeg u poslovni pothvat, nastala je iz dva elementa, da tako kažem. Jedan je bio onaj moj osobni poriv da radim nešto što volim i da od toga po mogućnosti i živim. Dakle, povratak nakon kućanskog dijela života u onaj život 9 do 5 meni više jednostavno nije bio opcija. A drugi je bio vanjski utjecaj, odnosno sve one žene, njihove obitelji i impulsi sa strane koji su mi pokazivali da je to nešto što ljudima u svakodnevnom životu i treba i koristi. Moja misija bi ukratko bila pokazati ono što se u žargonu vrlo često čuje, da je manje zapravo više u svakom segmentu svakodnevnog života. U organiziranju je to vrijeme, prostor i stvari. I isto tako da je jednostavnost nešto što nas spašava, da ne treba od toga bježati i da i oni najkreativniji koji vole sebi život nekad vrlo često zakomplicirati, jednostavnošću mogu naći zapravo sve ono što usluga profesionalnog organiziranja nudi kao prednost. Pa knjiga je na moju veliku sreću bila zapravo moja hrabrost protiv koje sam se dugo borila, odnosno ona impuls daje odivan sa tom svojom pričom. Međutim, istovremeno i nažalost imala sam, evo, tko je već možda imao knjižicu u ruci to zna, u vrlo bliskoj obitelji, konkretno kod vlastite majke, primjer što se može dogoditi kad zapravo ne razmišljamo o nekim stvarima. Pa zapravo kao i svaka druga žena, ako govorimo u kontekstu ženskog pristupa organiziranju, ali zapravo i kao svaka druga osoba, pa onda i cijela obitelj, borim se prvenstveno sa nekakvim nastojanjem da napravim što više u jedinici vremena. I onda je to naravno ona sklonost da si zadaš previše zadataka u danu ili na dugi rok da postižeš nekakve ciljeve koji možda nisu baš sasvim objektivni. Međutim, priča je puno jednostavnija kad sve svedemo u okvire onih svojih elementarnih želja, želja za sebe, želja za svoju obitelj, priča postaje puno jednostavnija. Tako da kroz knjigu pokušavam komunicirati tu jednostavnost i cijelo vrijeme iz vlastitih cipela zapravo pokušavam objasniti zašto se mučimo sa nekim hrpama i onda kako ih zapravo vrlo jednostavno svesti u izvedive okvire. Trenutno Slagalica organiziranje kao edukacijski element ima online portal i upravo je stvoren radi osoba koje nemaju vremena, mogućnosti fizički doći u Zagreb na radionice ili jednostavno upravo zato što im je u interesu da se bolje organiziraju, žele to pogledati, odnosno pohađati u komoditetu, dakle vlastitog doma u vrijeme kada njima odgovara. Teme pokrivaju naravno prostor, stvari i vrijeme, od planiranja preko organizacije stvari, organizacije obiteljskog života, imamo nešto o planiranju kuhanja, nabavke, dakle nekakve tipične svakodnevne teme. Upravo ono što vrlo često zapostavljamo, a zapravo su detalji od kojih treba krenuti kako bi jedna ukupna priča organiziranja bila bolja.